kako si došao na ideju da napraviš ovako jedan koncert? Sutroje ste već renomirani glazbenici. Pa eto, ideja za pravljanje koncerta uvijek postoji, posebno kad se baviš glazbom. Tako da je to jedna ideja koja je sve prisutna stalno. E, sad samo zavisi koliko imamo mogućnosti u tom trenutku da se to izvede logistički i prostorno. Ovdje imamo priliku u ovom predivnom prostoru nastupiti. Pa bi se odmah zahvalio gospodinu Anti Lahiniću, direktoru kazališta, i Jadranki Katić iz Udruge mladih Orlando, s kojima smo preko projekta koji je financirao grad Dubrovnik uspjeli napraviti ovakav događaj. Glazbena suradnja, prijateljstvo između Ivana Bonačića, Viktora Lipića i tebe traje već, možemo reći, više godina, pa tako je rezultiralo ovom glazbenom suradnjom, odnosno koncertom. Pa zapravo malo da točnije to postavim. Ivan i ja se znamo skoro cijeli život. Da ne idem u detalje, a konkretno glazbena suradnja onako pasivno počinje kroz gradsku glazbu Dubrovnik. Negdje 99. otprilike. A Viktora sam zapravo znao još iz dana muzičke škole, ali više po viđenju i čuvenju u tom jednom kratkom periodu dok je on bio u Dubrovniku, i to mi je ostalo onako lucidno sjećanje što sam mu i rekao neki dan. Njega onako s velikom kosom i neki lik svira neke netipične harme, istražuje po klaviru, kako sam tad još svirao klavir i bio u nekim drugim, onako više prog rock vodama. Bilo mi je zanimljivo kako dobro svira. I evo 20 godina skoro poslije sviramo skupa. S tim dana sviram klavir, hvala Bogu. A Ivan i ja smo stvarno imali puno prilike u zadnjih tih 13-ak možda godina, koliko malo aktivnije surađujemo. Čak se zajedno i studirali u Gracu. Mislim, ne ista godina, ali isto vrijeme. Pa trefilo se i na nekim, na nekim predmetima da slušamo istu godinu i da surađujemo kroz iste projekte na faksu, iste ansamble, družimo se više manje s istim ljudima. Nema puno studenata, budimo realni, ja mislim da taj broj ne doseže ni 100 kroz sve, kroz sve klase, uključujući i magisterije, tako da. I evo, 2000 i skoro 17. I idemo dalje polako, pa ćemo vidjeti što danas i budućno. Dubrovačka publika imala vas je priliku upoznati negdje početkom, sredinom svibnja, ili tako, ove godine, sa vašim bendom Trio Livada. Tako je, svirali smo u Lazaretima, u 5. mjesecu, ne sjećam se točno datum, ali negdje sredinom 5. mjeseca, da. Ali poznanstvo sa Ivanom Bonačićem i Alenom Polcerom, kako je to krenulo? Evo, Alen je čak rekao da se sjeća vas iz onih srednjoškolskih dana, kada je ste... Vrijeme i u Dubrovniku, to sam išao u školu, jedno kratko vrijeme, godinu dana. I onda već put Zagreba. Da, onda za Zagreb. A sa Ivanom sam zasvirao prošle godine, mislim da smo sa Marijem Rašićem na njegovom projektu Balkan Zoo Ensemble. Imali smo par koncerata sa postavom, sa Ivanom u postavi. Kad se radi o kompromisima, je li puno kompromisa potrebno i napraviti što se tiče obrazovanja glazbenog? Pa evo, pa da, mnogo je odricanja, najveća je odgovornost zapravo prema samom sebi, kao i sa svime kad se ozbiljno baviš, tako da unutar tih nekih objektivnih gabarita treba djelovati, jel? Tvoje glazbeno obrazovanje započelo još davnih dana, još u osnovnoj školi. Glazbeno je Luke Sorkočević, onda srednje i na kraju studiranje u Gracu. Tako je. Diplomirao sam, zapravo maturirao saksofon u klasi profesora Marčića u srednjoj školi glazbenoj, i onda sam napravio godinu dana pauze i otišao u Grac na glazbu za na Univerzitet za glazbu i izvedbenu umjetnost.
Ali prvobitno kad si htio izabrati saksofon kao instrument još u osnovnoj glazbenoj školi, to nije bilo moguće. Pa nije bilo moguće, a ideja o tom saksofonu se rodila negdje u 5. ili 6. razredu osnovne škole, kad mi je prijatelj dao CD od Charlie Parkera i nekako je ta virtuoznost i sve me navuklo na tu vrstu glazbe. Ali, pa utoliko to bio logičan slijed da se nastavim time baviti. U gradu si upisao isto akademiju, u Hrvatskoj jazz glazbene akademije nema, nedostatak? Bilo je nekoliko pokušaja otvaranja iste, da li bi to bilo pri klasičnoj nekoj akademiji kao što je u Gracu, ali očito zbog kojekakvih razloga to nikad još nije ostvareno. A valja spomenuti da je grad svoju akademiju osnovao početkom 70-ih, točnije 70. i 71. Pa onda ujedno, obzirom da Zagreb nije toliko daleko od Graca, svima je bilo blizu otići tamo studirati i očito su gradski oci naše metropole odlučili da možda ne treba u Hrvatskoj to otvoriti. Prijateljstvo je zasigurno tu, a i glazbena suradnja sigurno neka na vidiku. Apsolutno, da. Mislim, prijateljstvo je druga priča. Sad to, ono, dani i noći kad bi preslušavali, mogu reći slobodno, i stotine ploča, albuma, raznih žanrova. Apsolutno sve živo. Ivan bi samo donosio i onda bi kisili i slušali i preslušavali. Kad bi nam se nešto svidjelo, preslušavali bi opet i opet. Pa, ono, aktivna analiza, što je ko svirao, zašto, transkribiranja i tako dalje. Gusti. Kako vam je bilo ovo, jel se sjećate svojih srednjoškolskih dana ovdje u glazbenoj školi? Iako kratko, godinu dana, ali... Sjećam se da se nikad nisam smrzao u životu kao u Dubrovniku. Jer kako, mi smo navikli gore u kontinentalnim krajevima, kad zahladi odmah je tu vatrica, onda je još toplije. Tako da, sjećam se najviše da sam se smrzao jako u Dubrovniku. Razgovoru spomenuo da se trud i rad u Gracu jako cijeni. Što si točno po tim mislio? Pa, to je, može se reći da je to Austrija, jel, je jedna uređena zemlja u kojoj kad se neko trudi i radi, vrijedno radi svoj posao kvalitetno, bude adekvatno i plaćen, jel. Profesorske plaće su drugačije, puno veće nego kod nas i onda je cijela kvaliteta obrazovanja, se može reći da je na puno većoj razini. Upisao, ali tako kao instrument, je izabrao klavir, a onda kasnije bubnjeve. S klavirom sam krenuo kod dijete, još 92. profesorice Marija Antić, predivne profesorice i pedagogice, koja me stvarno sa svim živcima ovog svijeta trpila, jer kad je došao pubertet, želja za vježbom klavira je onako lagano krenula nizbrdo i pojavio se više interes za bubnjeve, koji je vas da negdje tu bio. Kod dijete sam uvijek u ocu na svirkama, negdje bi se i šuljao do bubnjara, do Dundajesa. Malo, hvala. E, onda bi Dundajeso Kravarević meni do slomljenu palicu, koju bi mi čača doma onda na novo izbrusio, napravio novu glavu, pa bi onda nešto doma kefo po škatulama i tako, ne znam, nešto bi pokušavao. A danas od tih pokuša, evo,
imaš i svoj instrument. I dalje pokušavam i nekad je bolje, nekad nije, ali tu je valjda i ljepota, stalno je valovito, nekako ima dinamiku. Ljubav prema klaviru započela još od malih nogu, također ste rođeni u onoj glazbenoj obitelji. Da, moj otac je isto bio glazbenik, sestra mi isto trenutno predaje glazbeni. Tako, rođen sam u glazbenoj obitelji, ali zapravo sam samouk, jer moje školovanje nije baš dugo trajalo, vrlo rano sam to. Ja sam zapravo samouk i došao u školu. Pa nekako po još znanja, ali nekako mi je to jako brzo, nisam se našao u tome. Zapravo jako brzo sam počeo svirati okolo, zapravo baviti se aktivno glazbom, tako da to zapravo radim već 20 godina. Tako, jedan ste od cijenjenih i renomiranih glazbenika, pijanista ovdje u Hrvatskoj. Radili ste s poznatim glazbenicima, je li možete neke izdvojiti? Ne znam koga bih izdvojio. Mislim, Valerija, moja supruga, Valerija Nikolovska, ja radim zapravo cijelo to vrijeme zajedno. Zatim, mislim, svirao sam sa dosta imena sa scene. Surađivao, ne znam, od Josipe Lisac, preko Majki, ne znam, jako puno, Soulfingers i Majales i Songkillers i jako puno. Je li teško doći do ovakvih prostora? U Dubrovniku ima zaista i dosta institucija i prostora gdje bi se koncerti mogli raditi. Čak si u jednom intervjuu naveo da bi baš htio potaknuti to da ne bude samo ljeti takvih događanja, već i zimi. Pa naravno, da. Dubrovnik je specifičan po pitanju prostora za koncerte, zato što ljudi imaju naviku našeg mentalitetu u Dubrovniku ići čisto na neka određena mjesta, dok na neko drugo mjesto gdje je koncert možda ne bi otišli. Kazalište je tu jedno najjavnije ili, može se reći, jako lijepo mjesto gdje tu zapravo su svi nađu svoje mjesto. Pa je utoliko jedno jako dobro mjesto za napraviti koncert. A i vi ste našli kao džezeri upravo ovo mjesto. Koliko je džez glazbena scena u Dubrovniku prisutna? Pa, kad bi se moglo razgovarati o tome, onda bi mogli reći da koliko zapravo jazz glazbenika iz Dubrovnika rade tokom cijele godine koncerata, pa eto, onaj kolege, neka se jave, jeli, gdje se što događa, pa ćemo biti formirani bolje. Očito nije bilo nešto prečesto. Imamo kolegicu Ines, Maju i još nekolicinu ljudi koji organiziraju povremeno koncerte, jeli. Trudimo se koliko možemo, dajemo sve od sebe i apeliram na kolege da organiziraju više i zimi stvari. Jeli, ako ćemo govoriti da je Dubrovnik grad kulture, jeli, grad je nešto što živi 365 dana u godini, što bi trebalo biti normalno, jeli, da u jednom 12. mjesecu, prvom, drugom, ljudi mogu recimo četvrtak na večer otići na jazz koncert ili koncert nekog klubskog džira, više glazbe i tako. Što se tiče financijske strane, je li tu ima potpore grada ili nekih institucija? Pa, potpore institucija, recimo kao što sada smo dobili potporu kazališta, je li, grad daje
ali je jako teško dobiti na tim natječajima jeli, adekvatne svote da bi se što velebnije moglo napraviti jeli, i kvalitetnije. Tako da nekad moramo raditi neke kompromise koje ne želimo ili jednostavno proteklo je ovo jedna godina dana dok su se stvorile prilike da se i ovaj koncert održi. Želja za napretkom je vazda prisutna, ali nije vazda to izvedivo. Znači, u kontekstu idealnih uvjeta bilo bi lijepo svaki dan 4 sata vježbati bubnjeve, 2 sata vježbati klavir, 2 sata se baviti komponiranjem, ali onda bi bili gladni. Je li se može živjeti od glazbe onda na ovaj način? Pa vjerujem da može. Vjerujem da može, s time da je malo teže u Dubrovniku možda. Mislim, kao obiteljski čovjek pričamo, znači još troje članova obitelji koji ovise o tome, jeli, hoću li ja sad ima jednu ili pet svirki, malo je rizično, ali mislim da se može. Što je potrebno po vašem mišljenju da bi se bio dobar glazbenik? Je li to nužno neko glazbeno obrazovanje, volja, želja, talenat, sluh ili sve skupa nekako? Mislim, ima jako puno parametara. Mislim, dobar glazbenik. Ne znam uopće što to, koji bi to sve trebali biti kriteriji. Tu su i neki socijalni odnosi. Glazbenici često putuju dosta zajedno, žive po razno raznim mjestima, treba biti nekako kolegijalan, treba neke ljudske osobine, tu trebaju biti, što uglavnom i jesu. Naravno, što se naobrazbe tiče, sad ne znam, za rad, recimo, svirati u nekom simfonijskom orkestru ili baš neka profesija koja zahtijeva određeni tip znanja i prakse, definitivno da je potrebno to obrazovanje za bilo koji. Ja nisam školovan zapravo, ali se isto obrazujem. Kad neko područje hoću da savladam, postoji literatura, postoje knjige i važno je upoznat se sa materijom i to nekako usvojiti. Također si ovdje prisutan na dubrovačkoj glazbenoj sceni u nekoliko glazbenih sastava, bendova. Pa sad, budući da ne živim stalno u Dubrovniku, može se reći da sam freelancer i onda sviram zapravo sa većinom ljudi s kojima sam se i družio zadnjih 15 godina. To je jednostavno zakotrljano i nikako da stane, jel? Ljubav prema džezu? Ljubav prema džezu je nastala iz nekoga, možda, pa je li to bio otpor ili nije. Ja sam jednostavno za junija bio u tom momentu da ja to želim i ispostavilo se da je ispalo dobro. Ja. Bez bubnjara ona neka poslovica nije dobar bend ili onda... Kako ona ide točno? Dobar bend, loš bubnjar, jednako loš bend. Je li to istina? Pa, ili koja je istina? Pa nema prave istine. Mislim, super je kad ljudi mogu komunicirati. Onda se stvara fuzija i onda bend dobro zvuči. Ja. Mislim, primjeri u povijesti glazbe u 20. stoljeću ima ih, sad da ne nabrijamo bendove. I nije vazda presudno prvo da niko bude virtuoz. Ona nekakva želja za virtuoznošću često dolazi iz ega, ne ide u svaku glazbu, u svaku vrstu muzike. Bubnjar bi trebao pod broj jedan biti temelj. Sad ako, s basistom, ako oni dobro drže, onda sve drugo ima
smisla. Ja. Lijepo se posložim. Lijepo se posložim, gore, ja. I sad ako će neko gore nešto brljati, a ovi dole i dalje drže lijepi temelj, to je onako lakše probavljivo nego da je suprotna situacija, da neko lijepo svira harme, a dole bumljar nešto brlja. Ja. Sad brlja u kontekstu da nije baš dobar u tajmu, da dinamiku baš ne razumije i tako dalje. To su sad neke muzičke finese, ali uglavnom to je to. Znači, to je prvi osnovni zadatak, ali ne završava tu. Valjda bi bubnjar trebao nešto u muzici znati. Da zna pjesme, da zna formu, da zna melodiju otpjevat. Pa ako ima vremena sjed za klavir, naučiti osnovne harmonije, da zna i neke harmonijske progresije, da zna kako se gibaju akordi, da zna neku harmonijsku logiku. Zapravo, generalno rečeno, da pozna muzičku logiku. Jer se na taj način razvije glazbeni instinkt, koji je onda neizbježna i možda najvažnija stavka u džezu. Ivan, evo, pored tebe se nalazi tvoj saksofon, tako lijepo ga uzmi u ruke. Za sve one koji ne znaju, uključujući i mene, da nam malo pobliže objasniš ove instrumente. Dakle, ovo je saksofon, ovo je tenor saksofon. Prvi saksofon koji je bio izumljen od strane Adolfa Saxa, Belgijanca, 1847. godine. I to je bio F-bass instrument, jer je htio napraviti neki instrument koji je dobar za vojni orkestar, za marširanje, da je niska laga, a da, a da nije pretežak. Jeli? I onda je uzeo usnik, koji sada tu nema, i trsku, koju isto tako nema je trenutno, koju je uzeo od klarineta, dok je prstomet otprilike, dakle, kako idu tipke, uzeo od flaute. I kombinacijom ta dva instrumenta, ili tri čak, je bila tu i obova sigurno u nekom džiru, je sastavio ovo. Sad kad pričamo o džezu možemo generalizirati, ali možda i nije dobro. Jer pričamo o nekom straight ahead džezu, džez standardima, koji opet, ovisno i o periodu, imaju nekakva svoja načela. Ali uvijek pravila su tu da ih se lomi, da se istražuje. I onda je lijepo kad to s nekim ljudima možeš. Kao na ovom koncertu. Kao recimo s Viktorom i Ivanom. Ja, na stranu što Ivan i ja se znamo već, nije 20, ali bliže je 20 nego 15 godina. Ali evo, Viktor i ja smo imali priliku prvi put zasvirati u petom mjesecu. I na prvoj probi, onako odmah, nekako odmah smo, barem po mom mišljenju, sjeli, okej, on svira lijevom rukom bas, što je onda super, jer se basisti i klavijaturist ne moraju dogovarati, nego to nekako lijepo teče. I meni je lako bilo sjest na to. Mislim, sjest na njegovu ideju muzike, tajma, harmonije, melodije i tako dalje. I siguran sam kad bi imali, ne znam, sada 50 svirki, da bi to bilo samo još bolje. Ja. Bit će, mladi smo. Stignete još puno toga. Još barem 30 godina. Poruka je svim mladima koji se žele baviti glazbom. Kada se sjetite svojih početaka i danas, koja bi bila vaša? Pa ne znam, glazba se jako mijenja i uloga glazbe u društvu i funkcija njena. I to se sad pogotovo sa novim tehnologijama jako... Tako da ne znam stvarno šta bi savjetovao nekom. Neka radi onako kako osjeća da treba.